osmi po redu turistički forum, inače radi se o nacionalnom turističkom forumu na kojem prisustvuju gotovo sve turističke organizacije, turističke agencije, subagenti, posrednici, predstavnici ministarstva, turizma, trgovine i telekomunikacije, kao i neke partnerske organizacije. Osmi put za redom održava se jedan put godišnje, ove godine je Sokobanja, prošle godine je bila Tara. Počinje 10. završava se 13. i ono što je bitno da će na tim radionicama koje će biti organizovane definisati se razni strateški pravci, osvrt na skoro donešenu strategiju razvoja turizma Republike Srbije, najava nekih novih konkursa, nacionalnih konkursa, ali i najava nekih evropskih konkursa kao što je Eden konkurs na kome smo mi već 2015. godine dobili nagradu za turizam i lokalnu gastronomiju i niz drugih nekih projektnih ideja, razvoj infrastrukture i kako dalje, promocija besplatnih vaučera, najava kampanje Moja Srbija, odnosno Letujte u Srbiji i kažem prilika da se na neki način okupimo, razmenimo ideje i planovi i programe ko će šta raditi, ko šta najavljuje, koje manifestacije će biti bitni i značajni, u kom pravcu Srbija kao destinacija nastupa, tako da idealna prilika da se eto sumiraju neki rezultati i odrede neki prioriteti koji će se realizovati do kraja godine. Ono što je nama posebno bitno, zbog gužve moram da kažem da odlazim samo ja, a zaposleni iz turističke ostaju jer imamo i spremamo, pomažemo u organizaciji kongresa kardionefrologa, zatim imamo u subotu Jagnjijadu i niz nekih aktivnosti, ali ono što je bitno što zagovaramo možda godinu, dve na tim forumima jeste da se naredne godine ili tamo one godine ovakav nacionalni turistički forum održi u Pirotu. Mislim da smo tu ispunili dosta uslova, pre svega što se tiče smeštenih kapaciteta, da hotel i hoteli mogu da prime veći broj, a govorimo o nekih 400-500 osoba, odnosno ljudi koji učestvuju na tim forumima. Tako da, idealna prilika za Pirot da se predstavi, prezentuje i svoje rezultate rada, da najavi ono što će se dešavati, da konkuriše za domaćina, kao što sam rekao, ali i da predloži neke projekte koji su već spremni, koji bi trebalo da se realizuju, a sve u cilju poboljšanja turističke infrastrukture.